Poruka sa današnjeg protesta koju su uputile njegove stranačke kolege, predstavnici eparhije Raško-Prizrenske i Kancelarije za Kosovo i Metohiju je da se Ivanoviću omogući odbrana sa slobode. Vi znate da Kancelarija za Kosovo i Metohiju na prošlim izborima imala suprotan politički stav od Olivera Ivanovića, ali to ne znači da Oliver Ivanović ne zaslužuje svu podršku Republike Srbije, posebno onda kad je ugrožen, kao i njegova porodica koji treba što pre da se vrati. Znamo da nikome ko želi nezavisno Kosovo i integraciju severa u takozvane kosovske institucije ne odgovara čovek poput Olivera Ivanovića. I zato su rešili da ga strpaju u zatvor. Na skupu je pročitano i pismo koje je uputio episkop Raško-Prizrenski Teodosije, koji je pored zahteva da se Ivanović oslobodi, naveo da odluka Euleksa da se pokrene pitanje Ivanovićeve krivične odgovornosti se doživljava u narodu kao politički motivisana i da stvara zbunjenost i nestabilnost u osetivom trenutku. Inače, dodajmo i to da su sinoć kasno predate ukupno 4 kandidature za gradonačelnika Mitrovice. U trci za gradonačelničku fotelju, pored Ivanovića 23. februara, bit će kandidat građanske inicijative Srpska Goran Rakić, Demokratske partije Kosova Florent Azemi i Demokratske lige Kosova Musa Miftari. Za B92, Željko Tvrdišić.